U organizaciji Sportskog saveza grada Gračanica i Stonoteniskog kluba SET Gračanica u sklopu obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine pod pokroviteljstvom gradonačelnika organizovano je prvenstvo u stonom tenisu Gračanica 2024. Što svake godine u saradnji sa Sportskim savezom grada podržimo ovu kompletnu manifestaciju održavanja same svečanosti. Jako nam je drago što su nam danas iz grada došli svečano, došao nam je gradonačelnik, čime ovim putem stvarno zahvaljujem se od sveg srca. I ovog dana državnosti Sportski savez je podržao i organizovao puno aktivnosti. Jedna od njih je ovo prvenstvo grada u stonom tenisu. Drago mi je da je Gračanica domaćin ove lijepe sportske manifestacije povodom Dana državnosti. Ja želim vam iskreno puno sportske sreće i koje najbolji neka pobjedi. Prisutne je pozdravio i prvenstvo otvorio gradonačelnik Gračanice Sadmir Džebo, ujedno i generalni pokrovitelj prvenstva. Svaki događaj koji se obilježava na ovaj dan jako je značajan za našu zemlju i sve ove naše datume trebamo što više i više promovisati. Stonoteniski klub Gračanica je jako veliki doprinos dao obilježavanju Dana državnosti, pogotovo na način što je organizovao stonoteniski turnir za ovu djecu. Ono što mi svi cijelo vrijeme pričamo i što stavljamo nekako akcenat, a to je da trebamo djeci pričati o našoj državi, o državnosti i o važnosti svega toga, oni su to praktično pokazali. Organizovani su turniri u 3 starosne kategorije, a ukupno je učestvovalo 38 takmičara i takmičarki. Nakon odigranog prvenstva, plasman najuspješnijih je sljedeći. U kategoriji do 12 godina prva je Lela Mehanović, druga Amina Ahmetašević, treći Faris Nurikić. Od 12 do 18 godina prvi Amin Karadžuls, drugi Harun Kapetanović, treća Anela Letić. U konkurenciji veterana prvi je Nihad Hadžihasanović, drugi Hajrudin Mujić, treći Mirza Sofić i Sead Hatemić.